Radnici Zastave Elektro protestovat će ispred Agencije za privatizaciju u Beogradu sa zahtevom da se raskine ugovor o prodaji fabrike konzorcijumu na čijem čelu je Ranko Dejanović. Predsjednik štrajkačkog odbora Slobodan Gajić rekao je za Fox da je Agencija za privatizaciju najodgovornija za trenutnu situaciju jer je dozvolila vlasnicima firme da lažnim prikazivanjima obaveznog ulaganja dovedu firmu u stanje u kom se nalazi. Radnici ne primaju zarade od marta, a od maja prošle godine nisu im uplaćeni doprinosi. Radnike iz Rače svojim prisustvom će podržati radnički pokret ravnopravnosti iz Zrenjanina, pokret za slobodu, radnici Ikarbusa iz Beograda i Niteksa iz Niša. Ministar rada Rasim Ljajić rekao je gostujući na Fox televiziji da će radna grupa vlade najkasnije do kraja meseca sačiniti nacrt mera za rešavanje socijalnih problema radnika u vreme krize. Neke od ovih zahteva ćemo rešiti donošenjem posebnih zakona, kao što je zakon o povezivanju staža, dok ćemo druge probleme rešavati u razgovorima sa predstavnicima sindikata kroz permanentni socijalni dijalog. Udruženje proizvođača jagodičastog voća Vilamet iz Arilja održat će sutra u podne miran protest ispred zgrade vlade Srbije zbog katastrofalnog stanja u poljoprivredi i neispunjavanja njihovih zahteva. Protestu će se pridružiti predstavnici poljoprivrednih proizvođača iz Banata i Unija proizvođača iz Šapca. Direktor Beogradskog sajma Anđelko Trpković izjavio je da će nakon očigledno neuspešne privatizacije Beogradski sajam sigurno u narednih 4 ili 5 godina raditi kao državno preduzeće do neke nove privatizacije. Konzorcijum Rimini Verano odustao je juče od kupovine sajma uz objašnjenje da ne prihvata odluke tenderske komisije i ulazak u pregovore, odnosno da nije spreman da poveća ponuđenu cenu na iznos od 40 miliona evra. 7 ministarstava bit će ukinuto ili pripojeno drugim resorima u okviru rekonstrukcije vlade Srbije, saznaje Pres. Prema prvim procenama vrha vlasti, suvišna su ministarstva za trgovinu, telekomunikacije, ljudska i manjinska prava, nacionalni investicioni plan, dijaspore, vera, kao i ministarstvo bez portfelja Sulejmana Ugljanina. Vlada je spremna da se odrekne i ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu koje vodi Milan Marković, kao i ministarstva nauke na čijem je čelu Božidar Đelić. Predsjednica nevladine organizacije za odbranu ljudskih prava Spasimo generaciju Zerema Sadulajeva i njen muž koji su juče bili oteti u glavnom gradu Čečenije Groznom nađeni su mrtvi. Ova organizacija uglavnom pomaže mladima koji žive u Čečeniji da se uključe u društvo kako se ne bi okrenuli pobunjeničkim oružanim grupama koje su još uvek aktivne u toj Ruskoj republici. U neredima u predgrađu Pariza, naseljenom pretežno afričkim i arapskim imigrantima, razbesnili tineđeri zapalili su jedan turistički autobus i 5 automobila. Do nereda je došlo pošto je policajac ubio jednog mladića, što policija negira. Sud u Mjanmaru osudio je prodemokratsku liderku Aung San Suu Kyi, dobitnicu Nobelove nagrade za mir, na 3 godine zatvora i prinudni rad zbog kršenja kućnog pritvora, ali je vođa vladajuće vojne hunte preinačio presudu na 18 meseci kućnog pritvora. Snažan zemljotres je čine 6,4 stepena Richterove skale pogodio je jutros Japan. Nekoliko osoba je lakše povrađeno i nije pričinjena veća materijalna šteta. Zemljotres se desio na oko 170 km od Tokija gde su se zgrade ljuljale nekoliko sekundi dok je podrhtavanje tla trajalo više od minut. U Srbiji oblačno i svežije sa pljuskovima, najviše temperature do 29 stepeni i u Beogradu oblačno sa kišom, temperatura do 26 stepeni. Sutra vedrije uz prijatnije temperature, ali je kiša moguća u toku jutra i prepodneva.